vesti radio televizije Mlava. U petak 9. novembra pušten je saobraćaj put Ždrelo Sumurovac, dužine 4 km i 910 metara. Put je izgradilo udruženje vlasnika šuma Krilaš iz Ćovdina. Investitor je Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, Uprava za šume. Izvođač radova je APR Nacilo iz Vukovca. Puštanju u saobraćaj ovog veoma važnog puta prisustvovali su predsjednik Skupštine opštine Petrovac na Mlavi Milanče Aćimović, pomoćnik predsjednika opštine Petrovac na Mlavi Saša Živojinović, direktor Uprave za šume Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Saša Stamatović, savjetnik za zaštitu u Ministarstvu poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Bogdan Letica, predstavnici Šumske uprave iz Kučeva i Požarevca i predstavnici Udruženja vlasnika privatnih šuma. Prisutnima se obratio predsjednik Udruženja vlasnika šuma Krilaš iz Ćovdina, Rodoljub Stevanović. Posebna mi je čast i zadovoljstvo što u ime Udruženja vlasnika šuma Krilaš iz Ćovdina mogu da pozdravim ovde prisutne i želim svima da iskažem zahvalnost što su se odazvali ovom našem pozivu i svojim prisustvom uveličali ovaj skup. Danas smo se okupili da zvanično pustimo u promet kamionski put Ždrelo Sumurovac u dužini od skoro 5 km, koje je izgradilo udruženje vlasnika šuma Krilaš iz Ćovdina. Sredstvima Republike Srbije, a na osnovu ugovora zaključenog sa Ministarstvom poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, to jest upravo za šume, bez čije pomoći svakako da ovog ne bi bilo. Značaj ovog puta prvenstveno se ogleda u tome da je vlasnicima šuma iz naselja Ždrelo, pored toga i Bistrice i Malog Laola, koji imaju šume u delu koji put otvara, omogućen lakši pristup šumama radi sprovođenja mera nege i korišćenja tih šuma. Ideja nam je da tu mrežu udruženja raširimo, koja bi mogla da realizuje između ostalog i ovakve projekte. Evo, ja vama želim sigurno i bezbedno korišćenje ovog puta i Bože zdravlja da nastavimo i sljedeće godine sa novim projektima. Iskoristio bih ovu priliku da se u ime rukovodstva opštine, u ime prisutnog pomoćnika Saše Živojinovića i u moje lično ime zahvalim pre svega ljudima iz Direkcije za šume Ministarstva poljoprivrede Republike Srbije, da se zahvalim takođe i Udruženju privatnih vlasnika šuma Krilaš iz Ćovdina i mesnoj zajednici sela Ždrela, koje su uzele učešće u izgradnji jednog ovakvog puta. Mnogo nam znači ovaj put zato što je velike širine, nasut je tvrdim materijalom, mimoilaženje može da se odradi malte ne na svakom mestu, mimoilaze se traktori, vozila, ljudi koji će doći ovamo po drva ili nekom drugom namerom, proći će prohodnije, brže, lepše će da se komunicira sa selom, sa ovim delom ovamo i mnogo nam je značajan ovaj put. Vesti. Gošća u našem studiju bila je Maja Milosavljević, rukovodilac lokalne poreske administracije. Povod njenog gostovanja je podsjećanje poreskih obveznika da je rok za uplatu posljednje rate poreza na imovinu za ovu godinu 14. novembar. 14. novembar je posljednji dan za uplatu četvrte rate poreza na imovinu za 2018. godinu. Svi oni plaćaju po rješenjima iz 2018. godine koje su dobili u prethodnom periodu. Za one koji nisu još dobili, mogu da ih podignu rješenja u lokalnoj poreskoj administraciji. Vesti. Dolješnica je jedno od 25 naselja u opštini Veliko Gradište sa 304 stanovnika. Prema popisu iz 2011. godine, više od 70% stanovništva se nalazi na privremenom radu u inostranstvu, što se odrazilo malim brojem dece i mladih u selu. Društveni život u selu je skroman, shodno i sadržajima koji su na raspolaganju. U centru sela nalazi se crkva, dom kulture i kafana, mesta na kojima se meštani okupljaju. U petak 9. novembra 2018. godine ovu mesnu zajednicu posjetila je Jasmina Štrbac,
rukovodilac odeljenja za privredni i ekonomski razvoj i dijasporu opštine Veliko Gradište. Ono po čemu se mesna zajednica Doljašnice izdvaja jeste po velikoj spremnosti za izdvajanje sopstvenih sredstava u realizaciji nekih infrastrukturnih projekata značajnih za njihovu lokalnu zajednicu. Upoznati se sa tim, sa aktivnošću asfaltiranja koje su sproveli prošle godine i već rade planove za nastavak te aktivnosti, ali i za različite druge aktivnosti. Ako gledate budžet mesne zajednice Doljašnica, on je vrlo skroman i bez njihovih sopstvenih sredstava oni ne bismo mogli da realizuju ni jednu od inovativnih aktivnosti u selu, sem tekućih održavanja. Pored aktivnosti koje oni rade iz svog budžeta i koje oni izvrštavaju preko svog budžeta, tu je održavanje ulične rasvete koje sprovodimo mi u okviru Odeljenja za privredni i ekonomski razvoj i dijasporu. Da li ste vi zadovoljni urađenim do sada ili treba poraditi na još nečemu? Što se tiče samog naselja? Treba da završimo još ovo što nam ostalo, tri ulice za asfaltiranje, malo da skupimo mi sredstva, malo da nam da opština i da završimo to celo komplet selo sa asfaltiranjem. Možemo da kažem da smo jako zadovoljni. Što se tiče toga, a što se tiče ostalih situacija, mogu da pominjem, ova crkva je urađena 95. godine, je krenula, gde se radi i završena isto donacijom naših radnika u inostranstvu, odnosno i građana odavde. Tu je i općina dala pare za školu, moram da kažem isto, da je ona urađena isto 87. 8. godine, dole, isto zahvaljujući našim građanima koji su napravili radio u inostranstvu, koji su dali onda u to vreme po 3000 šilinga, i ostali građana koji su ovde bili i koji su dali koliko su mogli. Tako da mi za sada vrlo lepo funkcionišemo, pogotovo od prošle godine, od kad smo uspeli da napravimo ovaj projekat, ovaj asfalt da uradimo. Tako da vrlo dobro možemo da kažemo da smo previše zadovoljni i ja apsolutno podržavam predsednika što kaže da nam je prioritet za naredni period. Znači, ove tri ulice da se završe i da se uradi u narednom periodu. Vesti. U galeriji Zavičajnog muzeja u Petrovcu na Mlavi u petak 9. novembra otvorena je prva samostalna izložba slika Branka Lukića pod nazivom Akcija i reakcija u slikarstvu Branka Lukića. Nije teško naći slobodno vreme, recimo, nego jednostavno nisam tip slikara koji, recimo, može sebe da zada neku temu ili vreme kad da slika. Ja volim da provedem u galeriji recimo svaki dan po jedno pola sata, sat vremena. Ali pustim muziku, slušam muziku, gledam slike i tako dalje. Velika nam je čast što je Branko odabrao muzej da napravi svoju prvu samostalnu izložbu, jer na taj način smo mi u mogućnosti da pokažemo široj publici, široj javnosti, da upoznamo javnost sa njegovim radom. On je jako jedna, videli ste, slike su prelepe, on je jedna jako svestrana ličnost, dobar je, pored toga što je hirurg, eto, dobar je i slikar. Opširnije izdanje Vesti možete pogledati na televiziji Mlava u Braničevskom Infu u 18, 22, 9 i 14 časova ili u skraćenom izdanju Vesti na svakih sat vremena.